Policijska uprava Trebinje je završila aktivnosti na području opštine Gacko. Ovom prilikom trebinjska policija osumnjičila je dva lica sa područja opštine Gacko za pronevjeru preko 300.000 konvertibilnih maraka. Kojom prilikom su prijavljena dva lica sa područja opštine Gacko, inicijala JK i VL. Radnici jedne ekspoziture od banaka u Gacku za koje je utvrđeno da su počinili tri krivična djela, na teret im se stavlja zloupotreba službenog položaja, uništavanje ili falsifikovanje isprave i kršenje platnog prometa. Lica su oštetila građane na način što su sa njihovih računa bez njihovog ovlaštenja prebacivali novac na druge račune, falsifikujući njihove potpise i tako im pričinili štetu preko 300.000 konvertibilnih maraka. Načelnik policijske uprave Trebinje Siniša Laketa potvrdio je da ovaj slučaj nije povezan sa prethodnim slučajem u Addiko banci. Još uvijek se utvrđuje broj oštećenih lica, dodao je Laketa.